U protekloj godini OSC je pratio 300 slučajeva na svim nivoima sudstva. Kantonalna tužilaštva u Sarajevu i Tuzli pokrenula su najviše predmeta korupcije visokog i srednjeg nivoa, zbog čega je američki ambasador odao priznanje tim instancama. OSC-ov izvještaj o sudskim procesuiranjima slučajeva korupcije sadrži 9 preporuka. Prethodni izvještaj imao je 15 preporuka. U 7 je zabilježen mali pomak, a u 6 nikakav. Posebno je nužno ukazati na rezultate rada pravosudnog sistema u odnosu na dimenzije posmatranja u izvještaju, pogotovo u pogledu produktivnosti, kapaciteta i efikasnosti, na što utiču ozbiljni problemi koji zahtijevaju kontinuirane korektivne napore i iskrenu posvećenost za promjene. Stanje u radu tužilaštva Bosne i Hercegovine i specijalnog odjela Republike Srpske na predmetima korupcije, prema mišljenju šefa misije OSC u Bosni i Hercegovini, Brusa Bertona, nije zadovoljavajuće. Veoma su značajne preporuke koje su date i u ovom segmentu i ja lično nisam zadovoljna radom tužilaštva Bosne i Hercegovine u dosadašnjem periodu. Tu je bilo iz određenih i opravdanih, a i neopravdanih razloga, ali sada evo imamo izabrano glavnog tužioca, ide izbor 2 zamjenika glavnog tužioca i 5 tužilaštva koji će se uključiti u rad na ovim predmetima. Evropska unija pokrenula je 3 važna projekta, ukupno vrijedna 3,5 miliona eura, a obuhvataju sve segmente borbe protiv korupcije, od prevencije do kaznenih odredbi.